Na današnjem pripremnom sastanku parlamentarnih političkih stranaka u Skupštini grada Bijeljine razmatrano je o tačkama dnevnog reda koje će se naći na sjednici Skupštine zakazanoj za naredni utorak. Jedna od najzanimljivijih tačaka je naravno ona o izmjenama u budžetu grada Bijeljine. Svakako bi izdvojio nacrt odluke o izmjeni odluke o budžetu grada, dakle rebalans budžeta, ide na ovu sjednicu Skupštine grada. U ovoj formi se, da kažem, ne može mijenjati, usvaja se nacrt, onda taj nacrt ide dalje u javnu raspravu kada će budžetski korisnici, svi oni koji su direktno i indirektno zainteresovani za, da kažem, budžet grada, imati mogućnost da stave neke svoje prijedloge i primjedbe, nakon čega se taj prijedlog vraća u skupštinsku proceduru, dakle u formi prijedloga, kada se i konačno usvaja i stupa na snagu objavljivanjem u Službenom glasniku. Također imamo izvještaj o izvršenju budžeta grada za prvih 6 mjeseci ove godine, imamo prijedlog odluke o obezbeđivanju garancije za provođenje postupka eksproprijacije za izgradnju nasipa radi zaštite od poplava grada Bijeljina, dakle u pitanju su aktivnosti vezane za izgradnju drinskog nasipa. Također tu je i prijedlog odluke o dodjeli bespovratnih financijskih sredstava na ime financijske pomoći samostalnim preduzetnicima, a u cilju ublažavanja posljedica pandemije koronavirusa. Kao što vam je poznato, amandmanom je na budžet usvojeno nekih 180.000 konvertibilnih maraka podrške privrednicima ugroženim usled pandemije koronavirusa, još nekih 20.000, to je prijedlog da se uvrsti i da ta sredstva budu bespovratno dodijeljena svim onim privrednicima koji su ugroženi u pandemiji, a na osnovu javnog poziva. Gradonačelnik Bijeljine u obraćanju medijima bazirao se na rebalans budžeta i istakao sve važnosti izmjene istog. Poučeni prethodnom skupštinom i skidanjem tačaka sa dnevnog reda, vjerovanje je svih da će ovi pripremni sastanci pomoći boljoj organizaciji i samom održavanju 7. redovne sjednice Skupštine grada Bijeljine. Tačka koja je usko vezana za sami budžet jeste izvršenje budžeta za prvih 6 mjeseci ove godine, da u toj ekonomskoj situaciji, odnosno samom odlukama o izvršenju budžeta, se vidi jedna pregledna situacija i kakvi su to ekonomski pokazatelji, parametri gdje su postignute uštede, gdje postoje određene manjkavosti i svakako primjedbe. Kada govorimo o samoj sjednici Skupštine grada, očekujemo da i u prijedlogu odluke o tačkama dnevnog reda se nađu i tačke koje rešavaju imovinsko-pravne odnose po pojedinim mjesnim zajednicama, gdje reagujemo prema zahtjevima određenih savjeta mjesnih zajednica kako bi sama infrastruktura i samo rešavanje pitanja koji su važni za mjesnu zajednicu se nađu u skupštinskoj proceduri. Podsjećamo, sjednica Skupštine grada Bijeljina, najveći zakonodavni organ jedne lokalne samouprave, bit će održana u utorak 14.9.2021. godine u Centru za kulturu Bijeljina sa početkom u 10 časova.